Usled zastarele mreže i velikih padavina, građani sve češće prijavljuju havarije koje dolaze usled začepljenja fekalne i atmosferske kanalizacije u gradu i u okolnim selima. Maltene posle svakog jačeg pljuska imamo prijave građana o nekim, nisu to havarije, nego trenutna začepljenja, što fekalne kanalizacije, što atmosferske kanalizacije. Ali ajde sada da ne kažem da je to normalno, jer ipak velike količine padavina u jednom kratkom periodu, znači bilo koja i atmosferska i fekalna kanalizacija ne mogu da prime tu količinu vode, tako da dolazi u pojedinim delovima grada do plavljenja saobraćajnice i izazivanja tog nekog nezadovoljstva i građana i što pešaka, vozača. Zbog najave Hidrometeorološkog zavoda da će se padavine nastaviti i u narednim danima, vodovod je uveo aktivna i pasivna dežurstva, naglasio je Stanković. Mogu da kažem da su naše ekipe održavanja i građevinske operative non-stop na terenu, pogotovo evo sada po najavi Hidrometeorološkog zavoda da se poveća malo da se vrati malo veća pažnja na neke predstojeće padavine, da smo uveli aktivno i pasivno dežurstvo, tako da 24 sata smo eto spremni da izađemo na teren i da u što kraćem roku otklonimo te neke nedostatke začepljenja, neke otvore koji se u trenutku otvore, koje niko nije mogao da predvidi. Radnici su angažovani i na krpljenju udarnih rupa i vraćanju u prvobitno stanje otvora na gradskim ulicama na kojima se radilo u prethodnom periodu. Mogu eto da kažem da do sada je utrošeno negde oko 300 tona asfalta, preko 2000, preko, da, između 2 i 3000 kvadrata je pokriveno, oko 2000 kvadrata je pokriveno asfaltom. Nismo stigli da sve otvore zatvorimo, nismo ni stali sa poslovima zadnjih desetak dana, baš kao malo pre što smo primetili zbog ovih padavina, stali smo sa asfaltiranjem, jer ipak za asfaltiranje, ako ništa drugo, bar da je suvo vreme, da bi ta asfalt mogao lepo da se odradi. U skladu sa vremenskim uslovima u narednom periodu nastavit će se sa redovnim održavanjem i vraćanjem saobraćajnica i trotoara u prvobitno stanje.